Antena Zagreb. Najbolji glazbeni mix. Imamo danas vrlo jedan bitan glazbeni uradak za snimiti, tako da... Evo, pripremao sam se za ovo je jedna od tih stvari za koje se pripremaš cijeli život. Jednog dana za dva dana Srbi nam dolaze. Žena mi je nabrijana, žmarcije prolaze. Ja to ne mrem gledat kak se po travnjaku kose. Nikako ne kužim zašto na nogama nose. One bakanđe, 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 joj. Faula hrpa, ne znaš im broj. Bakanđe, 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 joj. Ali pa kad krenu, prestane bit soj. Bakanđe, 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 joj.